U sklopu predizborne kampanje u Pirotu je boravio predsjednik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić sa saradnicima. U centru grada sreo se sa članovima i simpatizerima stranke. Dačić je u izjavi za medije rekao da je Socijalistička partija Srbije u Pirotskom okrugu uvek ostvarivala dobre rezultate na izborima i očekuje da će se taj trend nastaviti. Koncepcija našeg delovanja oslanja se na dva osnovna principa, na socijalizmu i patriotizmu, kaže Dačić. Kad govorim o socijalizmu, ne mislim na vreme jednopartijskog sistema i komunizma. Mislim na ideje koje su bile zastupljene u tadašnjem sistemu, koje su se pre svega ogledale u tome da je bilo puno fabrika, da je relativno lako moglo da se dođe do radnog mesta, da se reši stambeno pitanje, da je obrazovanje bilo besplatno, zdravstvena zaštita je besplatna, da nije bilo kriminala. Jednostavno, bilo je mnogo više društvene solidarnosti nego što je to sada u vreme neoliberalnog kapitalizma. Drugi princip jeste patriotizam. To znači da sve ovo što sam govorio do sada ne bi imalo smisla nikakvog ako ne bismo zaštitili naše nacionalne i državne interese. Znači, Srbija je na prvom mestu. Zato mislimo da treba voditi, kao i do sada, jednu čvrstu nacionalnu državnu politiku, istovremeno i mudru, koja ne bi izazivala nikakve sukobe u regionu, ali bi čvrsto branila naš interes. To podrazumeva da nema ulaska u NATO, nema priznavanja nezavisnosti Kosova, ulaska Kosova u Ujedinjene nacije, nastavak politike povlačenja priznanja, očuvanje Republike Srpske, jer je to istorijska tekovina srpskog naroda, rekao je Dačić. Koalicija Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Zeleni Srbije na predstojećim parlamentarnim izborima nastupa pod nazivom Ivica Dačić, premijer Srbije. Mi smo se opredelili da kada nastupamo na izborima, ljudi unapred znaju ko su naši kandidati za najodgovornije funkcije. U tom smislu, kao i prošle godine, naša lista se zove Ivica Dačić, premijer Srbije, ne zbog nekih mojih ličnih ambicija, već zato što je to sasvim logično da neko ko je na čelu partije bude kandidat za najvišu funkciju u izvršnoj vlasti. Naravno, i prošle godine, pošto mi smatramo da je ovo nastavak izbora od prošle godine, kada su bili predsjednički izbori, znate da smo mi tada nastupili zajedno za predsjedničke izbore, da smo podržali predsjednika Vučića, i ja sam i tada govorio da mislim da je Vučić predsjednik, Dačić premijer, najbolji interes Srbije, odnosno političke stabilnosti i jedinstva. Da li će to tako biti? Naravno, zavisi od građana kako se opredele na izborima. Naš politički cilj na ovim izborima jeste da osvojimo parlamentarnu većinu i odborničku većinu na svim nivoima zajedno sa Srpskom naprednom strankom i Aleksandrom Vučićem i da nastavimo našu koaliciju i saradnju i nakon izbora. U Pirotu je Socijalistička partija Srbije za gradonačelnika Pirota kandidovala Vidojka Panajotovića, predsjednika gradskog odbora SPS-a, a Slavišu Svilarova za narodnog poslanika. Na parlamentarnim i lokalnim izborima SPS nastupa pod rednim brojem 2.